Pošli smo od stava da su razvojno uspešna, naučno i tehnološki napredna i moćna društva, zapravo društva visoko obrazovanog stanovništva. Cilj Evropske unije jeste da se nametne u ekonomskoj sferi i zato u obrazovanju vidi glavni izvor napretka. Stoga je strategija Evropske unije 2020. godine da se postigne masovan razvoj univerzitetskog obrazovanja. Iz jednostavnog razloga jer je obrazovana radna snaga inovativnija i produktivnija. Međutim, postavlja se pitanje šta u slučaju malih zemalja i malih tržišta, kakva su na prostoru Zapadnog Balkana, čini nacionalnu bezbednost i šta je najznačajniji činilac njihovog rasta i razvoja. Odgovor na to pitanje naravno određuju ukupna i relativna izdvajanja iz bruto domaćeg proizvoda za obrazovanje, istraživanje i razvoj. Najsnažniji činilac praktično razvoja modernih, posebno malih država, jeste obrazovanje i to je jedinstven stav svih učesnika i svih protagonista koji su godinama okupljeni oko ovog naučnog projekta Tehnologija, kultura i razvoj. Na Ekonomskom fakultetu Subotice profesor dr. Danica Drakulić promovisala je danas zbornik 33 rada saopštena na 17. naučnom skupu Tehnologija, kultura i razvoj, održanom od 1. do 3. septembra prošle godine u Tivtu. U okviru našeg bavljenja problemima zemalja Zapadnog Balkana na putu ka Evropskoj uniji, mi smo prošle godine 4 dana tematizirali probleme vrednovanja znanja i zaštite intelektualne svojine i također se bavili pitanjima visokog obrazovanja i celoživotnog obrazovanja. Pored te dve osnovne teme skupa također su održana dva okrugla stola posvećena alternativnim modelima finansiranja visokog obrazovanja i drugi okrugli sto se bavio celoživotnim obrazovanjem. Tako da je kao rezultat jednogodišnjih priprema organizacije i održavanja naučnog skupa proistekao ovaj zbornik radova u kojem su učestvovali zaista u dominantnoj meri uglavnom stručnjaci iz Srbije i to interdisciplinarnog karaktera. Stručnjaci su raspravili o veoma važnom pitanju obrazovanja za budućnost društva i za budućnost svih ovih zemalja Zapadnog Balkana, ali smo prošle godine imali učesnike iz Crne Gore, iz Federacije Bosne i Hercegovine, iz Hrvatske i iz Albanije i razmenjivali ta iskustva, tako da je i sa teorijskog i sa pragmatičnog stanovišta sagledana ova problematika u kojoj fazi se nalazi obrazovni sistem i naročito visoko obrazovanje u zemljama Zapadnog Balkana. I također se postavilo pitanje kako se može objasniti i čime se može opravdati eksplozivan rast institucija visokog obrazovanja u svim zemljama Zapadnog Balkana. Da li radikalnom promenom razvojne paradigme društva u tranziciji, da li se to može opravdati imitacijom onog što se dešava u veoma razvijenom svetu ili pak socijalnom i ekonomskom isplativošću diploma koje se mogu dobiti na institucijama visokog obrazovanja uz naravno prihvatljivu cenu i uz obostrano minimiziran napor da se ta diploma dobije. Naravno, u vezi sa tim pitanjem je i pitanje koji motivi obrazovanja danas ovde preovlađuju i sa kojim najverovatnijim društvenim i ličnim posledicama. Naravno, određen broj autora i radova, s obzirom da je tu bilo mnogo učesnika iz vladinih organa, iz ministarstava ili eks-ministara, postavilo je pitanje koji je sagledljiv bilans odustajanja države od potrebne odgovornosti za visoko obrazovanje ili pak u kojoj meri tržišni mehanizmi mogu da osiguraju razvojno valjano regulisanje visokog obrazovanja. Jedno od pitanja, s obzirom na drugu temu naučnog skupa, koja je u okviru onog našeg šireg konteksta, razvoj privrede i društva zasnovan na znanju i nacionalnim kulturnim osobenostima, ticalo se pitanja vrednovanja znanja. Kako se vrednuje i sa kojim posljedicama proces stvaranja, posjedovanja i korišćenja znanja na prostoru Zapadnog Balkana?
Konstatovano je da preovlađuje sistem vrednovanja znanja koji je u mnogo čemu različit od vrednovanja u razvojno orijentisanim društvima i kulturama. Jednostavno, opšte je mišljenje, opšti je utisak da nedostaju faktori koji guraju univerzitet da se nešto menja, da nema činilaca pritiska, da nema, da su vrlo slabi praktično ili ih nema činilaca kontrole kvaliteta. Vrlo su slabi faktori kontrole kvaliteta, došlo je do pada kvaliteta nastave, nemamo proces učenja, već jednostavno imamo kursističku nastavu. I to su neki od zaključaka i od, neki od stavova koji su bili zaista vrlo kritički intonirani, jer taj skup upravo kvalifikuje ta sposobnost da iskorači iz postojećeg klišeja, iz postojećih stereotipa i mišljenja i samozadovoljstva i da sagleda svestrano kakvo je stanje, kakve su posljedice i koje su moguće strategije razvoja društva i prevazilaženja tog postojećeg stanja koje je nezadovoljavajuće. Ovaj zbornik je namenjen univerzitetskoj zajednici, naučnim istraživačkim institucijama, vladinim organima i agencijama, također je namenjen privrednim komorama, medijima, udruženjima, nevladinom sektoru, znači širokoj čitalačkoj publici koja se interesuje za probleme integracije Srbije u Europsku uniju, jer je to uzeto kao reper gdje se nalazi stanje visokog obrazovanja, kakve su posljedice i koji su putevi mogućeg razvoja i izlaska iz postojećeg stanja u kome je visoko obrazovanje gotovo u jednakoj meri na celom prostoru ili u svim zemljama Zapadnog Balkana. Sljedeći 18. naučni skup će biti održan na Paliću od 29. avgusta do 1. septembra. I bit će posvećen saradnji istraživačkih inovacijalnih sistema zemalja Zapadnog Balkana i također opet imamo drugu temu skupa koja je vezana za strukturne i kulturne probleme razvoja zasnovanog na znanju. Znači, mi po tematici uvek idemo ispred vremena, nastojeći da tu se postigne jedno pravo vremeno, valjano, kvalitetno sagledavanje kvalitetne pripreme za taj ulazak u Europsku uniju. Naučni skup tehnologije kulture i razvoja je zaista eminentan skup gdje dolaze najveći stručnjaci ne samo iz Srbije i Crne Gore, nego i sa prostora regiona i bivše države. I mi tu zaista imamo izuzetno bitne društvene teme koje se sagledavaju sa aspekta i nauke, dakle, i nude određene rješenja za razne društvene probleme i veoma je bitno da imamo jedan takav skup koji možda nam koristi i u našoj praksi.